Dobro veče, počinju vesti. Nova runda dijaloga Beograda i Prištine uz posredovanje Evropske unije održana je danas u Briselu. Kako je navela služba za spoljne poslove Evropske unije, visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku Josep Borelj, uz podršku specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka, održao je odvojene sastanke sa Vučićem i Kurtijem s početkom u 15 časova, posle čega je usledio zajednički sastanak. Tema sastanka bio je predlog Evropske unije o normalizaciji odnose između takozvanog Kosova i Srbije. Podaci spoljno-trgovinske aktivnosti na Kosovu i Metohiji u januar ove godine pokazuju rast uvoza, a sa tim je i plasman robe preduzeća iz centralne Srbije porasta u odnosu na isti mesec prošle godine. Saopšteno je iz Agencije za statistiku u Prištini. U januar ove godine iz centralne Srbije na Kosovu i Metohiju plasirano je robe u vrednosti od 17 miliona i 870 hiljada evra ili za 1 milion i 523 hiljada evra više nego u istom periodu prošle godine. Mediji na albanskom konstatuju da ovi podaci ukazuju da višemesečni poziv nevladinih organizacija i društvenih aktivnosti na bojkot robe iz centralne Srbije nije dao očekivani efekat. Vlada Srbije nastavlja podsticaje za oživljavanje sela. Opredeljeno je još 500 miliona dinara za kupovinu praznih seoskih kuća za mlade. Ministar za brigu o selu Milan Krkobabić kaže da će konkurs biti otvoren od sutra. Naveo je i da će imati mogućnost da se prijave za 10.000 evra pomoći za pokretanje sopstvenog posla, a pravo na to imaju i oni koji su dobili kuću na selu, ali i drugi mladi ljudi koji tamo već žive. Uslov za prijavu je da su mlađi od 45 godina, državljani iz Srbije ne u kraćem periodu od 3 godine, da nemaju već imovinu, odnosno stanovi ili kuće, ali mogu da imaju poljoprivredno zemljište, navodi Krkobabić. Navodi da mogu da konkurišu i oni koji su u braku, ali i oni koji nisu. Dodaje i da su u prethodnom periodu useljene porodice u 1631 kuću u 119 lokalnih samouprava. Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine pozvalo je registrovane proizvođače hleba da se do 5. marta prijave za kupovinu brašna po subvencionisanim cenama iz robnih rezervi. Interventna prodaja brašna tipa 500 obaviće se na osnovu februarske uredbe Vlade Srbije, navodi ministarstvo. Kvote subvencionisanog brašna po ceni od 33 dinara za kilogram bit će određivane proizvođačima hleba po njihovoj dosadašnjoj proizvodnji hleba čija je cena ograničena. Zbog najavljenih elektromontažnih radova EPS za sutra, odnosno 28. februar, najavljuje radove i isključenje struje u Vojki. Od 9 do 12 časova struje neće imati potrošači u ulici Karađorđevo od broja 16, odnosno 19, do brojeva 25-30 i u ulici Stevana Popova od početka do brojeva 8, odnosno 15. Nakon duže bolesti u Staroj Pazovi je preminuo Jan Šaš, majstor zvuka. Kao ton majstor bio je zaposlen u Radio Novom Sadu. Rođen je 6. oktobra 1955. godine u Staroj Pazovi, gde je završio osnovnu školu, a zatim i srednju elektrotehničku školu Nikola Tesla u Beogradu. Već kao učenik 5. razreda osnovne škole heroj Janko Čmelik snimao je radio dramu. Sa 19 godina je stigao u Radio Novi Sad, gde je, zahvaljujući podršci velikog poznavaoca zvuka i kolege Stevana Tibajija, počeo da radi muziku. Bavio se snimanjem muzike, muzičkim inženjeringom, produkcijom i dizajnom zvuka. Tokom karijere snimao je u raznim studijima, najpre rock i popularnu muziku, zatim klasičnu, takođe horove, gudačke kvartete i još mnogo toga. Najveći trag je ostavio u čuvenom studiju M Radija Novi Sad. Njegovo ime se nalazi na većini kultnih albuma jugoslovenskog i srpskog rock'n'rolla, kao i na brojnim snimcima narodne, klasične i džez muzike. Jednako je bio uspešan u ozvučavanju koncerata i velikih scenskih događaja. Zvuk i muzika su bili njegova sudbina, njegova najbolja igračka za čitav život i do poslednjeg trenutka. Skoro 10 puta za redom je osvojio Taktons nagradu za najbolji jugoslovenski snimak, kao i nekoliko prestižnih evropskih nagrada. Jan Šaš je sahranjen danas na Staropazovačkom groblju.
Odbojkašice jedinstva nisu uspjele da osvoje kup Srbije jer su u finalu na Ubu izgubile od domaćih odbojkašica nakon preokreta sa 3-2 po setovima 25-27, 19-25, 25-23, 25-23 i 15-12. Imale su odbojkašice iz Stare Pazove i igru i rezultat u prva dva seta. U ključnom trećem setu odbojkašice Uba su vođene domaćom publikom izbegle poraz i odvele utakmicu u četvrti set gdje su dokazale zašto su iskusnije ekipa u ligi. U taj brejku ekipa Uba na krilima prethodnog seta se odlepila u dva navrata što jedinstvo ne uspeva da stigne. Na kraju je 15-12 i konačnih 3-2 za ekipu Uba koja po drugi put osvaja kup Srbije. Ekipu jedinstva očekuje važna utakmica u sredu u Rumuniji sa ekipom Lugoža u revanšu meča polufinala CEV Kupa izazivača. Odbojkašice omladince iz Novih Banovaca ostvarile su minimalnu pobedu u 18. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige. Ekipa Marka Nikolića je kao gost nadigrala Partizan FBC sa 3-2 po setovima 18-25, 25-19, 17-25, 25-23 i 15-11. Najefikasniji u pobedi svoje ekipe bila je Una Vajegić sa fenomenalnih 35 poena. Omladinac u 19. kolu dočekuje Inđiju. Nakon pobjede nad ekipom Spartaka iz Liga, odbojkaši jedinstva očekuje teška utakmica. Oni će u okviru 18. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije dočekati na svom terenu prvoplasiranu ekipu Vojvodine iz Novog Sada, koja je u dosadašnjem delu prvenstva poražena samo jednom. Meč je zakazan za sredu, dakle 28. februar od 19 časova. U nedelju 26. februara u Novom Bečeju održano je prvenstvo Vojvodine za seniore. U svom prvom nastupu u seniorskoj konkurenciji član karate kluba Mladosti iz Nove Pazove Đorđe Grubić osvojio je zlatnu medalju i titulu prvaka Vojvodine u kategoriji do 67 kg. Odmah po nastupu Đorđe je otputovao za Beograd gde se pridružio kolegama na školskom prvenstvu Beograda gde je osvojio još jednu zlatnu medalju, ovoga puta za 9. Beogradsku gimnaziju Mihajlo Petrović Alas, a u konkurenciji učenika 3. i 4. razreda srednje škole. Također član ovog kluba Marko Gnjidić, učenik elektrotehničke škole Zemun, osvojio je bronzanu medalju u konkurenciji učenika 1. i 2. godine srednje škole. Sa ovim medaljama osvojenim na školskom prvenstvu Vojvodine prethodnog dana, karate klub Mladost će imati 6 predstavnika na školskom prvenstvu Srbije. Srpski teniser Novak Đoković započeo je danas 378. nedelju na prvom mjestu ATP liste i tako postao apsolutni rekorder u obe konkurencije. Do sada je rekord držala legendarna Nemica Štefi Graf sa 377 nedelja. Do ovog uspeha srpski as bi došao i ranije, da u periodu od 23. marta do 23. avgusta nije došlo do zamrzavanja ATP rankinga tokom prekida sezone zbog pandemije koronavirusa. U utorak oblačno i suvo, samo posle podne na jugu mestimično sa kišom na planinama sa snijegom, a uveče i tokom noći snijeg se očekuje i u centralnoj i zapadnoj Srbiji. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviše od 2 do 7 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.